U opštini Istočno Novo Sarajevo na Trgu Republike Srbije osmi put po redu organizovan je humanitarni turnir Trojka iz bloka. Organizator turnira je humanitarna organizacija Srbi za Srbe. Koordinator projekta Trojka iz bloka u Republici Srpskoj Marko Maunaga kaže da su građani Istočnog Sarajeva mogli vidjeti veličanstvene prizore. Evo, trenutno negdje oko 600 ljudi je na trgu, bit će, verujem, još više malo kako odmiče sama trojka. Prije svega želim da pohvalim dva košarkaša kluba naša, košarkaši klub Igman i košarkaši klub Slaviju, koji su i ove godine doveli preko 200 mališana da podrže, kao što ste rekli, u osmom poredu trojku iz bloka. Od ovogodišnje trojke i sva sredstva koju prikupimo kroz sponzorstvo događaja na samom događaju, donirat ćemo porodici Đurašinović iz Novog Grada, koji čini samohrani otac sa troje djece. Nedavno je trojka iz bloka bila u opštine Pale, koja su prikupljena sredstva? Što se tiče opštine Pale, još uvijek nismo zvanično uradili presjek sestava, negdje oko 5000, mislim da je 5000 prikupljeno. To će ova ekipa sa Pala objaviti u narednih par dana kad završe financijski izvještaj. Evo, u narednom periodu, gdje nastupate sa vašim humanitarnim pričama? Pa što se tiče trojke iz bloka u Republici Srpskoj, obično je Sarajevo bilo neko, Sarajevo i Pala su bile neke trojke koje su zatvarale sezonu, međutim, evo, slava Bogu, već zadnje dvije godine imamo preko 20 turnira trojka iz bloka širom Republike Srpske i federacije, imamo federaciju Mostaru događaja trojka iz bloka, tako da imamo u Banja Luci još jedan turnir polovinom septembra i u Panjavaru 13. septembra i to je to što se tiče trojke iz bloka za ovu godinu. Što se tiče humanitarnih događaja u Istočnom Sarajevu, nastavit ćemo sa organizacijom toku ove godine, po planu da imamo još dva humanitarna kviza u Just Pubu i da imamo humanitarni koncert, to je folklor iz bloka, u saradnji sa kudovima sa teritorije grada Istočnog Sarajeva. Sva prikupljena sredstva na ovogodišnjem turniru Trojka iz bloka namijenjena su za pomoć porodici Đurašinović iz Novog Grada.